Poštovani gledatelji, želimo vam dobro večer. Na početku smo novog izdanja informativne emisije Hronika Sana. U najavi izdvajamo. U Starom Majdanu sutra će se obilježiti 26. godišnjica od pogibije Amira Žilića, mladića koji je posthumno odlikovan najvišim armijskim priznanjem za hrabrost Zlatnim Ljiljanom. Iz boračkih udruženja Sanske općine pozivaju građane da prisustvuju ovom događaju i daju svoj doprinos kako lik i djelo ovog ratnog heroja ne bi palo u zaborav. U organizaciji boračkih udruženja iz općine Sanski most i mjesne zajednice Stari Majdan sutra će se prigodnim programom obilježiti 26. godišnjica od pogibije Amira Žilića, mladića koji je posthumno odlikovan najvišim armijskim priznanjem za hrabrost Zlatnim Ljiljanom. Prema programu obilježavanja, u 11 sati će delegacije općine, boračke udruženja, političkih partija, članovi uže porodice, kao i brojni građani, posjetiti spomen obilježje koje je izgrađeno u čast ovome ratnom heroju, te polaganjem svijeća, učenjem fatihe i minutom ćutnje, još jednom odati počast ovom bosanskom sinu. Amir Žilić je imao svega 24 godine kada je 6. januara 1993. godine izgubio život na ratištu kod Visokog. U tom trenutku bio je komandant 2. bataljona 17. krajiške brigade. Vječno počivalište ovog bosanskog junaka je šehidsko mezarje u Travniku. Treba istaći da je 14. aprila 1994. godine naredbom štaba Vrhovne komande Armije Republike Bosne i Hercegovine Amir Žilić posthumno odlikovan najvećim armijskim priznanjem Zlatnim grbom sa mačevima. Iz boračkih udruženja Sanske općine pozivaju građane da prisustvuju ovom događaju i daju svoj doprinos kako lik i djelo ratnog heroja Amira Žilića ne bi palo u zaborav i ujedno odaju počast ovom istinskom bosanskom sinu koji je svoj život ugradio u temelje Bosne i Hercegovine. Kancelarija Saveza lokalnih udruženja poljoprivrednika općine Sanski most već više od 10 godina stoji na usluzi sanskim poljoprivrednicima, pružanjem podrške u ostvarivanju podsticajnih sredstava, ali i organizovanjem edukativnih predavanja iz oblasti poljoprivredne proizvodnje. Pored toga, nemjerljiv je doprinos Kancelarije Slupa u procesu kreiranja i apliciranja s projektima prema različitim domaćim i međunarodnim organizacijama, a koji imaju za cilj razvoj poljoprivredne proizvodnje na području Sanske općine. Sve aktivnosti Kancelarije Slupa u proteklom periodu je pratila i općina Sanski most, koja je redovno učestvovala u sufinansiranju projekata, a samo prošle godine je kao jedan vid podrške za rad Kancelarije izdvojila 8.000 maraka. Pored toga, na inicijativu rukovodstva Slupa usvojena je inicijativa o održavanju tematske sjednice općinskog vijeća u martu mjesecu, na kojoj će se raspravljati o stanju poljoprivrede na području općine Sanski most. Očekujemo znači da će u ovoj godini ITI IPA fondovi konačno biti dostupni organizacijama koje se bave, poput našeg ovog saveza, koje se bave znači organizovanjem poljoprivrednih proizvođača. I usudim se kazati da smo jedina kancelarija, možda čak na jedina, među neke 5 ili 10 organizacija na području federacije ili na području Bosne i Hercegovine, koja je direktno kancelarija u funkciji poljoprivrednih proizvođača. U onom pravom smislu. Jer evo vidite i sami da ovi drugi, niko ne radi te projekte, a projektna dokumentacija dok se prikupi to iziskuje jako puno vremena. Ali evo, mi se borimo, pokušavamo na sve mogući način. Ovdje moram kazati da nam je naša općina u prošloj godini da nam je imala razumijevanja prema ovoj kancelariji i da smo izdvojili sredstva za našu kancelariju u visini od 8.000 maraka. Očekujemo sada, i to nam je obećano na sjednici vijeća koja je održana, evo, mislim da je 28. decembra, da će ta sredstva biti povećana za ovu kancelariju.
i da i sami su uvidjeli da tu ima razumijevanja i da je stvarno ova kancelarija daje jedan jak doprinos razvoju poljoprivrede na području naše općine. Očekujemo isto tako da će, s obzirom na to da je kroz program rada općinskog vijeća da nije bilo ovoga predviđene tematske sjednice za o poljoprivredi na području općine Sanski most i da su i tu vijećnici i načelnik općine, znači da imaju razumijevanja i da će evo u martu mjesecu da bi trebala biti onaj održana tematska sjednica, to će biti nešto gdje će se moći znači donijeti kroz tu sjednicu one smjernice razvoja poljoprivrede općine Sanski most za barem naredne 3 ili 4 godine. Poljoprivrednici okupljeni oko slupa pozvali su sve poljoprivredne proizvođače da u narednom periodu zajednički djeluju prema nadležnim institucijama, jer kako je istaknuto, samo jedinstveni mogu ostvariti svoje ciljeve i poboljšati cjelokupno stanje u oblasti agrara. Savez lokalnih udruženja poljoprivrednih proizvođača Sanski most osnovan je prije 10 godina i trenutno broji nekoliko stotina aktivnih članova. Udruženje pretežno okuplja proizvođače mlijeka koji u kontinuitetu bilježe veoma dobre rezultate u mljekarskoj proizvodnji, a koja na godišnjem nivou dostiže cifru od oko 7 miliona litara mlijeka. Pravoslavni vjernici sutra slave Badnji dan, dan uoči najradosnijeg hrišćanskog praznika Božića, koji će nizom prigodnih događaja svečano biti obilježen i na području općine Sanski most. Centralna svečanost proslave Badnjeg dana u Sanskom mostu bit će održana u dvorištu crkve svetih apostola Petra i Pavla, gdje će tradicionalno biti dovezeni badnjaci iz naselja u kojima žive građani pravoslavne vjeroispovijesti. Badnjaci će biti naloženi na jednoj lomači i ovaj čin simbolizira vatru koja je gorila u Vitlijemskoj pećini u kojoj je rođen Bogočovjek Isus Hrist. Božićnu poruku svim vjernicima uputio je pravoslavni sveštenik Jerej Alen Marić. Kao i ranijih godina pripremamo se polako za doček najradosnijeg hrišćanskog praznika rođenja Gospoda Isusa Hrista Božić, a prije svega za Badnje veče, kao što je i tradicija nalaže i ranijih godina što je bilo ovdje u Sanskom mostu na Badnje veče, ovaj bit će doček Badnjaka ovdje u 4 sata kod hrama Sveti Apostola Petra i Pavla, u 5 časova na večer bit će dakle večernje bogosluženje i osvećenje i nalaganje Badnjaka i druženje u porti hrama Sveti Apostola Petra i Pavla. Ovdje u Sanskom mostu. Praznik rođenja Gospoda našeg Isusa Hrista, Božić je praznik radosti, ljubavi i mira, kao i sam pozdrav, mir Božji, Hristos se rodi, poziva dakle na mir, na slogu i na ljubav i na zajedništvo sa svojim komšijama, prijateljima, familijom i rodbinom, ali prije svega sa našim komšijama i to je praznik ljubavi i mira i mi evo ovom prilikom pozivamo sve naše sugrađane ovdje, građane Sanskog mosta, prijatelje, bez obzira na vjeru i na naciju, da nam se pridruže i da svi zajedno svečano dočekamo najradosniji hrišćanski praznik Božić. Za vjernike pravoslavne vjeroispovijesti koji vrijeme računaju po julijanskom kalendaru, Božić je najradosniji praznik koji kod Srba karakteriše i veliki broj narodnih običaja. U ponedjeljak rano ujutru bit će služena i sveta Božićna liturgija u pravoslavnoj crkvi u Sanskom mostu, a najradosniji praznik vjernici će potom proslaviti u krugu porodice i najbližih prijatelja. U organizaciji udruženja Žene sa Sane sinoć je održano postnovogodišnje druženje žena s područja Sanskog mosta. Inače, radi se o događaju koji je već postao tradicija i ove godine održan je po 5. put. Ideja da se reprizira novogodišnje slavlje i da mu prisustvuju samo pripadnice ljepšeg pola rođena je prije 5 godina i od tada se održava i njeguje. Inicijator je bilo udruženje Žene sa Sane, a inicijativu su podržala i ostala udruženje žena koja djeluju na području općine Sanski most. Druženje, igre i veselje potrajali su satima. Ovo je naša 5. tradicionalna novogodišnja fešta. Mi svake godine organizujemo novogodišnju feštu. Svim humanitarnim akcijama ja bih se zahvala još jednom na vašoj posjeti, na vašoj podršci Radio Televizije Sana i što ste večeras s nama. Dalje idemo dalje, prvenstveno sa humanitarnim
s nama 7 udruženja, to je Gustovo, Trnava, Šehovci, Tomina, znači to su žene, to su naše žene, naše sanske žene koje pomažu svaku našu akciju, znači pokretanje nekih akcija. Mi dalje nastavljamo s našim projektima. Inače, treba istaći kako je posljednjih godina ženski aktivizam izuzetno napredovao na području Sanskog mosta, a sanske žene djeluju kroz svoja udruženja. Mnoga od njih su u proteklom periodu organizirala niz akcija, a realizovan je i značajan broj projekata, čiji je bio cilj podizanje kvaliteta života čitave društvene zajednice. Samo kada je riječ o humanitarnim projektima, realizovano je niz akcija pomoći ukupne vrijednosti veće od 40.000 maraka. Sanski sportisti su i u 2018. godini ostvarili rezultate vrijedne pažnje i to ne samo na domaćim zvaničnim takmičenjima i turnirima, nego i na međunarodnoj sceni. Sportisti ovog grada su blistali i penjali se na pobjednička postolja širom Bosne i Hercegovine i van njenih granica. Stoga, slobodno se može reći, sportisti su ujedno i najbolji ambasadori Sanskog mosta, a oni najbolji svakako zaslužuju da se i nagrade za ostvarene rezultate. Imena najuspješnijih sportista Sanskog mosta za 2018. godinu saznaćemo u petak 11. januara na tradicionalnoj manifestaciji koja će se održati u sali Kino Sana sa početkom u 18 sati. Treba istaći da je žiri već održao sjednicu i na osnovu prijedloga iz sportskih kolektiva donio odluku o proglašenju najboljih sportista koju je potvrdio i Upravni odbor Općinskog sportskog saveza. Predsjednik žirija je novinar Edin Taludnić, urednik radiotelevizije Sana, a članovi su profesor Edin Jakupović ispred Udruženja pedagoga tjelesnog odgoja, Ajla Tatarić, borilački sportovi, Ajdin Hasanbegović, loptački sportovi i Asmir Vehabović, invalidni sport. Klubovi su do 26. decembra trebali dostaviti prijeve i dokaze za predložene kandidate, a neblagovremene i nepotpune prijeve nisu razmatrane. Predlagači su mogli kandidovati samo jednog kandidata za svaku kategoriju, a uz kandidaturu se mora dostaviti službeni dokaz o ostvarenom plasmanu kandidata, bilten sa takmičenja ili kopija zapisnika. Pomenimo, pravilnikom Općinskog sportskog saveza za izbor sportiste godine, osim proglašenja se ukupnog najuspješnijeg sportiste Sanskog mosta za 2018. godinu, obavit će se izbor najuspješnijih sportista i ekipa u muškoj i ženskoj konkurenciji, zatim juniora i kadeta u muškoj i ženskoj konkurenciji, a izvršit će se i izbor i najuspješnijeg trenera i sportskog radnika. Priznanja će se dodijeliti za doprinos i razvoj invalidnog sporta, dok će se posebna priznanja dodijeliti i za ostvarene sportske rezultate u loptačkim, borilačkim, bazičnim i ostalim sportovima, te za ostvarene rezultate u školskom sportu. Najbolji sportisti u svim kategorijama će dobiti pehare, plakete i diplome. U Sportskom savezu kažu da organiziranje ove tradicionalne manifestacije itekako ima smisla. Kako ističu, u ovim teškim vremenima u kojima se nalaze skoro svi klubovi, ne samo u našoj općini, nego na prostoru cijele Bosne i Hercegovine, sanski sportisti su i u prošloj godini ostvarili rezultate vrijedne pažnje i to ne samo na domaćim zvaničnim takmičenjima i turnirima, nego i na međunarodnoj sceni. Sportisti ovog grada su zablistali i penjali se na pobjednička postolja širom Bosne i Hercegovine i van njenih granica. Stoga, slobodno se može reći, sportisti su ujedno i najbolji ambasadori Sanskog mosta. Sportski savez općine Sanski most, organizator manifestacije izbor sportiste godine za 2018. godinu, uputio je i javni poziv sportistima i građanima u kojem se pozivaju da svojim prisustvom uveličaju predstojeći sportsko-zabavni događaj koji će se održati u Kinu Sana 11. januara sa početkom u 18 sati. Emisiju završavamo servisnom informacijom o vremenu. Prema prognozama meteorologa, sutra se očekuje pretežno oblačno vrijeme sa slabim snijegom. Jutarnje temperature od -6 do 0, a dnevne od -3 do 3 stepena.
Bilo bi to sve za danas u emisiji Hronika Sana. Sa vama smo i u ponedjeljak. Lijep pozdrav i do gledanja.